Čestitajući Đurđevdan, krsnu slavu i dan opštine svim stanovnicima Istočne Iliđe, načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović istakao je da su ponosni na sve rezultate koje su postigli između dvije slave, ali da je briga o ljudima svih generacija najbitnija. Naglasio je da je period od slave do slave obilježio realizaciju brojnih razvojnih projekata. Ono što je bio fokus našeg djelovanja jeste saradnja sa privredom, razvoj poslovnih zona i to ćemo nastaviti u narednom vremenskom periodu. No, jako smo pažnju posvetili pronatalitetnoj politici, odnosno određenim davanjima onim najosjetljivijim kategorijama naših stanovnika. Ja bih podsjetio da opština Istočna Iliđa kroz pronatalitetnu politiku sufinansira vrtiće na području opštine Istočna Iliđa, odnosno roditelje čija djeca idu u vrtiće. Također su finansira specijalizacije doktora iz Doma zdravlja, odnosno javne ustanove Bolnica Srbija. Također prije nekih 6 godina smo uveli nabavku udžbenika za porodice sa 3 i više djece, pomoć četveročlanim, odnosno porodicama sa 4 i više djece. Od prošle godine smo se uključili u akciju nabavke odijela za naše maturante. Ove godine finansiramo odlazak djece u školu u prirodi. Svih prethodnih godina i narednih ćemo finansirati odlazak djece koja su u stanju socijalne potrebe, a i onih uspješnih učenika na ekskurzije. Cilj nam je da proširimo našu pronatalitetnu politiku i vjerovatno ćemo evo od druge polovine ove godine uključiti se u nabavku sjedalica za novorođenča, odnosno nečega što porodicama koje evo imaju tu sreću da imaju prinove, sigurno imaju jako velike troškove u ovom vremenu u kojem mi živimo. Opština Istočna Iliđa je jako stabilna opština, prednjači određenim privrednim aktivnostima na Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Ja bih rekao da smo lider u tome, ali u svakom slučaju sve to što radimo treba da bude posvećeno našim stanovnicima, jer evo sve ono što se trenutno dešava u našem okruženju nam pokazuje da je briga o ljudima, briga o najmlađim, briga o nešto starijim i onim najstarijim generacijama koje su zaslužne i koje su stvorile preduslove da se mi danas ovdje nalazimo, nešto o čemu trebamo posebno obratiti pažnju. Predsjednik Skupštine opštinske boračke organizacije Iliđanski borac Goran Šehovac čestitao je rukovodstvu, ali i svim građanima Istočne Iliđe krsnu slavu i istakao da opštinska uprava u velikoj mjeri podržava rad opštinske boračke organizacije i vodi brigu o borcima. Kad je pitala lokalna zajednica opština Istočna Iliđa i boračka organizacija, mi stvarno ne bi mogli funkcionista da nismo od značajnog interesa proglašeni na samoj skupštini značajnog interesa u opštini Istočna Iliđa. To je stvarno dosta pomogao i ovaj načelnik. Nije sada ja sam nešto prijavljen, jes pomogao, pomogla je skupština i svi su odbornici jednoglasno izglasali. Tu nije bilo većina manjina, nego svi podržali da boračka organizacija i Iliđanski borac i Crveni krst budu od interesa kad je u pitanju sama opština. Što se tiče boraca, uvijek ljudi teško žive i uvijek nekom treba pomoć. Ja stvarno ne znam da je jedan borac, kada je pitanje bilo kakva bolest, da li sarana, da li bilo šta, da mi kao boračka zajedno sa načelnikom opštine Istočna Iliđa, nema veze koji je načelnik opštine, nismo izašli u susret. Da li možemo bolje? Uvijek se može bolje, uvijek smo tu na usluzi kada je pitanje, kada su pitanje i porodice poginuli, ratni ugani invalidi, a i demobilisani borci. Sinoć su povodom krsne slave i dana opštine Istočna Iliđa Đurđevdana na Svečanoj akademiji dodijeljena priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima. Najveće opštinsko priznanje, povelju opštine Istočna Iliđa, dobio je sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa Ranko Skakavac za svoj humani rad u proteklih nekoliko decenija. Ova povelja nije samo Ranka Skakavca, ova je povelja stotine ljudi koji su bili na koji je bilo način uključeni u organizaciju Crvenog krsta, ne znam, evo i sabora i svi oni aktivnosti koje smo mi provodili. Normalno ja se osjećam ponosan, ne samo ja, nego svi ovi moji sa kojima smo ovih godina 20 i ne znam koliko pridonijeli ovoj društvenoj zajednici, normalno da mi imponuje da primim ovo neko priznanje gdje ću se hvaliti da smo ne samo Ranko, nego evo i Skud Vojčević i Crveni krst i mjesna zajednica i sve institucije i organizacije u kojima sam bio i kojima sam radio, da je ovo njihovo priznanje.
Predsjednik Skupštine opštine Istočna Iliđa Rade Ćosović istakao je da je Skupština jednoglasno donijela odluku o dodjeli priznanja najzaslužnijim kolektivima i pojedincima. Želim ovom prilikom istaći da su to sve nagrade i priznanja za duži niz godina aktivizma i profesionalnog i stručnog. Reću samo da su to tri obdaništa, da su to ljudi koji prvi put susreću sa djecom i koji odgajaju, daju temelje vaspitanja djeci, što je u ovom trenutku jako značajno s obzirom na sva dešavanja koje se dešavaju u svijetu i u regionu. Pripadnici civilne zaštite koji su išli u Tursku vrlo teškim i vremenskim uslovima i teškim uslovima za život također su odlikovani od strane Skupštine opštine zahvalnicom, a također su dvije doktorce koje su čitav svoj život posvetile zdravlju i unapređenju pacijenata. Naravno je naš Ranko Skakavac koji je istaknuti humanista duži niz godina i koji svojim radom doprinosi očuvanju zdravlja i liječenju naših sugrađana. Proslavi slave i dana opštine Istočna Iliđa prisustovali su predstavnici političkog, kulturnog, privrednog i javnog života Istočnog Sarajeva, kao i bratskih opština iz Srbije. Program obilježavanja Đurđevdana, slave i dana opštine Istočna Iliđa prilagođen je trenutnoj situaciji prouzrokovanoj nemilim događajima u Srbiji.